Moja tema danas se odnosi na sporazum koji je Savjet ministara navodno postigao sa USAID-om, sporazum koji u sebi ima skrivene namjere i koji ima u sebi koruptivne namjere, mada sam naziv tog sporazuma ili okvira u kojem to on rade vezan je za navodnu borbu protiv kriminala i korupcije. Ono što je novo u odnosu na prije je novo uspostavljena praksa da Savjet ministara prihvata implementaciju 8 miliona dolara preko onih organizacija pretežno nevladinih bez ikakve saglasnosti potrebne procedure i upoznavanja s tom procedurom bilo entitetski ili nekih drugih organa. To je rušenje prakse i urušavanje ustavnog poretka, jer do sada u prethodnom sazivu ministara to se nije moglo dešavati. USAID je morao i mogao da donira svoja sredstva republičkim, odnosno zajedničkim institucijama i da se ta implementacija vrši na način kako je to predviđeno zakonima Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Sada s namjerom da se direktno miješa u unutrašnji život u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, USAID, a to je na bazi prakse koje je ranije osmišljenja u američkoj ambasadi, odnosno današnja ambasadorka, ide zatim da se izbjegnu svi mogući organi i da se ta sredstva dodjeljuju pod navodnim plaštom borbe protiv kriminala i korupcije, dodjeljuju se upravo institucijama i organima koji su prikriveni, gdje nema transparentnosti, gdje nema nikakvog javnog uvida i to je ono što govori se o miješanju unutrašnje stvari, bez obzira što se pribavila formalna saglasnost Savjeta ministara koje možete da vidite ovdje. U svakom slučaju vidljivo je da je ovo bila skrivena tačka dnevnog reda. Dakle, nakon ili prošle ili preprošle sedmice, nakon dakle, svih tačaka dnevnog reda u okviru proširenog dnevnog reda, odjednom se pojavila i ova tačka. Ovom nisu informisani organi Republike Srpske, niti su pak u tom pogledu u mogućnosti da na taj način na bilo koji način prate te aktivnosti. Naše pitanje će se odnositi, naša potraga, pa i čitava istraga, odnosit će se na tome kome se dodjeljuje ta sredstva i na koji način se one troše. Hoću da kažem da ta sredstva predviđena da bude izvan bilo kakvih fiskalnih obaveza i okvira i da to bude izvan financijskog i pravnog sistema čitave Bosne i Hercegovine, a i same Republike Srpske. Imajući u vidu da smo ranije najavljivali da će u ovom vremenu, baš pred izbore, pojavi se takozvana pomoć za borbu protiv ruskog utjecaja i sredstva koja su tada odobrena u okviru i ovih 8 miliona i još nekih miliona koji su odobrili britanska vlada. Želim samo da vam pokažem način na koji se to dijelio. Dakle, ovo je članak iz Sarajevskog lista oslobođenja u kome se pretenciozno govori o ruskom utjecaju ovdje u Republici Srpskoj. Tu je moja slika i neke još komentari su vezani isključivo za negativni što se tiče Republike Srpske, a skriveno i samo negdje na kraju stoji da ovaj projekat se finansira od strane organizacije iz inostranstva i da oni u pravilu ne dijele mišljenje koje je iznešeno u tekstu. Ali je namjera da ovo postane tekst koji se treba konzumirati. Dakle, ovdje stoji da je projekat se realizirao s podršku Sjedinjenih Američkih Država dijelom je finansiran grantom Ministarstva vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država. Mišljenje, nalazi, zaključci autora ne odražavaju nužno mišljenje, nalaze i zaključke State Departmenta. Ali je omogućio da se ovo izda i ova bljuvotine da se napišu. Dakle, govori se o jednom perfidnom načinu utjecaja i miješanja u izborni proces, koji je veoma vidljiv, i ja želim da javnost u Republici Srpskoj upoznam s tim. Dakle, javnost mora da zna da dosadašnja praksa nije bila ovo i da nevladine organizacije koje oni biraju isključuju se konzumenti tog novca. To znači da moraju da rade po njihovim pravilima. I nemoguće, ako USAID daje, da je to priča o nevladinom uticaju. To je direktno miješanje vlasti u sistem vlasti drugog entiteta, odnosno druge države.
O tom ćemo se baviti u budućnosti i vjerujem da ćemo doći do svakog onoga u Republici Srpskoj ko bude koristio ovo sredstvo. Ne sa namjerom da spriječimo bilo kako drukčije ili neko drugo mišljenje koje bi iznosilo istinite podatke. Ne, to nam nije namjer. Ali isto tako je vidljivo da većina tih projekata završava tako što se oni koji nose te projekte, koji to realizuju, nisu obveznici ni plaćanja doprinosa, ni bilo kakvih fiskalnih obaveza koje u Republici Srpskoj treba da imaju. Ovo je skrivena podzemna aktivnost USAID-a i američke ambasade ovdje u Bosni i Hercegovini. Dakle, u svakom slučaju, naravno da smo znali da to i ranije rade, znali smo na koji način i šta žele da učini, ali očigledno da sva zalaganja koje smo mogli da čujemo iz Sjedinjenih Američkih Država o nemiješanju unutrašnje stvari drugih zemalja padaju upravo ovdje na ovom mjestu. I s druge strane i na ovom mjestu ovdje. Dakle, mi znamo ko su subjekti koji su ranije primali bilo kakvu podršku od strane Američke ambasade. Oni su uredno evidentirani u okviru našeg sistema, naše vlasti, našeg ministarstva. I mi ćemo nastaviti dakle, da to kontrolišemo i redovno ćemo obavještavati javnost o svem tome.